Republiko mojega Selma, to je taj legenda naše, živa legenda, on sa svojim pibetom, zeća koja ima Đulana, Đulan nam dolaze, jel tako, Kiki iz Zavici? Kaže Frehi Mujkić, dobar vam je Biki Đulani. Posle ovog para idemo Enis Jukić sa svojim zećom i pera Enhara Mahmoslahića. Gdje si Mevi, u Trapčiću, prijatelju, da čovje tu negdje? Nije da. Odmara. E? Ja. Gdje idi? Ivo gleda. Pipe, a? Ide. Dobro će ova borba biti, dobra borba između Pibeta i Zeći. Pozdravimo tu publiku, jednim aplauzom! Pusti!
čestita. Pusti! Pusti!